Izbori za predsjednika Srbije biće održani 3. aprila, kada su i vanredni parlamentarni, izbori za Skupštinu Beograda i 12 lokalnih samouprava. Predsjednik Narodne skupštine Srbije Ivica Dačić rekao je da je odluku o raspisivanju predsjedničkih izbora doneo u skladu sa Ustavom i zakonom i da se izbori raspisuju 90 dana pre isteka mandata predsjedniku Srbije. Stranke ili drugi predlagači imaju pravo da kandiduju svoje predstavnike za kandidate za predsjednika Republike do 12. marta u ponoć. To važi i za ove ostale izbore, tako da ove godine je usaglašen taj rok za prijavu lista i kandidata za predsjednika Republike i lista za parlamentarne izbore. Do sada su poznata imena 7 kandidata za predsjednika Srbije. Izborne radnje počinju danas. Sa željom da izbori proteknu u demokratskoj i fer atmosferi, da daju doprinos političkoj stabilnosti Srbije i budućnosti Srbije i svih naših građana. Mandat predsjednika Republike traje do kraja maja, bez obzira na raspisivanje izbora, dok je vlada u tehničkom mandatu jer je parlament zbog predstojećih izbora raspušten, objasnio je Dačić. Ovo su 12. po redu predsjednički izbori u Srbiji.